Ебана. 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 Нет, ты третий. Ivana. Ja sam Jelena. Ja sam Mija. Ja sam Janko. Ja sam Luk. Ja sam Vojna. Ja sam Luka. Mi dolazimo iz škole. Filip Krajić Fića! Naša škola nosi ime prvog narodnog heroja u Drugom svjetskom ratu, Filip Krajić Fića. 30. godina prošlog veka, Filip Krajić se je borio za radnička prava, tako je u vreme diktature kralja Aleksandra Karađorđevića organizovao prvomajske proslave u Košutnjaku. Kako je naša škola u blizini Košutnjaka, nazvana je po njemu. Filip Krajić je rođen u Petrinji u današnjoj Hrvatskoj. Kada je izbio Drugi svjetski rat, organizovan je ustanak u jugoistočnoj Srbiji. Tokom rata postavljen je za političkog komesara prve proletarske brigade. Poginuo je u letu 1943. godine u današnjoj Hrvatskoj. Na pola puta između Ade Cigrandije i Košutnjaka, u ulici koja nosi ime slavnog ruskog pisca Nikolaja Gogolja, nalazi se osnovna škola Filip Krajić Fića, do koje se može doći autobusima 23, 37, 49, 51, 52, 53, 58, 85, 88 i tramvajima 12 i 13. Nalazimo se u našoj biblioteci. Ona broji oko 25.000 knjiga i po tom broju je najveća u Čukarici. Ovdje mi čitamo knjige i obično radimo domaće zadatke. A ovo je letopis naše škole. Piše se od 1961. godine, kada je naša škola osnovana pa do današnjih dana. Našu školu su posjetili fudbaleri Crvene zvezde. U Fići se na nekim časovima mogu koristiti mobilni telefon. I to najčešće kad se igra Irska kutija.